Izradom testa iz izbornog predmeta završeno je polaganje male mature. Osmaci sada mogu da odahnu i na osnovu rezultata dobro da napišu svoju listu želja. Svi kažu da je izabrani predmet bio najlakši. Pa, polagala sam istoriju i nije bilo toliko teško. Tako da, šta bude, bude, ja ne znam. Polagala sam biologiju i iskreno bilo je baš lako. I nisam očekivala da će bude ovako lako, a i nadam se najboljem, dobro sam uradila. Danas sam polagala hemiju. Nije ni to pogodilo, zbog čega si to odebrala? Pa bila sam na takmičenju iz hemije, a u poređenju sa takmičenjem sad ovaj završni je bio baš lak. U Srbiji se najviše učenika odlučilo za test iz geografije. Sve je proteklo u najboljem redu, ali otežavajuća okolnost svim osmacima bile su velike vrućine koje utiču i na koncentraciju. Zaista su otežani uslovi za sve, pa i za našu školu. Radi se po izuzetno visokoj temperaturi, tako da pretpostavljam da će to biti jedan od otežavajući faktor za njihovo samopostignuće i za kvalitet odgovora. U razgovoru sa decom, uglavnom utisci su da je srpski jezik bio nešto lakši, da su bolje uradili. Matematika je zaista i bila teška, vidi se i na nivou Srbije. I danas već je izabrani predmet, što znači da su sami birali šta će danas polagati, pa i očekujemo da će rezultati biti bolji. Preliminarni rezultati male mature bit će objavljeni u subotu 22. juna. Nakon polaganja završnog ispita slede prigovori. Ako neko od učenika želi da uloži prigovore, to može da učini u prvostepenoj i drugostepenoj komisiji, a nakon toga 25. juna je objavljivanje konačnih rezultata završnog ispita, a nakon toga sledi popunjavanje liste želja kao i prethodnih godina. To je 26. i 27. juna, a nakon toga to mogu da urade ili preko administrativnog portala Moja srednja škola ili u samoj osnovnoj školi, a objavljivanje konačnih raspoređivanja učenika 8. razreda je 27. juna i upis je 2. jula 2024. godine. Za školsku 2024-25 planirana su 72.522 mesta, a pravo da polaže završni ispit ima 66.970 učenika.